بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Sestra iz Švedske pita: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sestri koja je konvertit, preselila je majka koja je bila kršćanka. Da li je dozvoljeno sestri izjaviti saučešće riječima inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bez da se upućuje ikakva dova za njenu majku? Allah vas nagradio i pomogao vas u dobru. Amin. Amin svi u nas, inša Allah. Dakle, ovdje se radi o gubitku nekog od članova familije sestre muslimanke. Dakle, ona je bila kršćanka, konvertirala je na islam, primila je islam i ona je naša sestra muslimanka. I dakle, nema nikakve smetnje da kada muslimanima izražavamo saučešće ili u arapskom ta'zije, izrazimo riječima inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakle, svi smo Allahovi i svi ćemo se njemu vratiti. Dakle, ovdje se radi o izražavanju saučešća sestri muslimanki. I ti si ovdje, sestro, naglasila, dakle, ti sa izražavanjem saučešća na ovaj način, kakav se izražava svim muslimanima, pa prema tome i sestri muslimanka koja je nekad bila kršćanka, ali je primila islam, dakle, nema nikakve smetnje da je izrazi saučešće kao što bi izrazila svim muslimanima, bez, kao što si naglasila, da doviš za njenu majku koja je umrla kao kršćanka, za sa dovama za da je se Allah Đelešanu smiluje ili da je uvede u džennet i tako dalje i tako dalje, na osnovu riječi Allaha uzvišenog i sure At-Tauba: Ma kana lin-nabi wal-ladina amanu an yastaghfiru lil-mushrikina walau kanu uli qurba. Dakle, ne smije Allahov poslanik ili Allahov vjerovjesnik niti bilo ko od vjernika da traži oprosta kod Allaha subhanahu wa ta'ala za mušrike, pa makar oni bili i njihovi rođaci. Dakle, kao što ni poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nije bilo dozvoljeno da traži oprosta kod Allaha subhanahu wa ta'ala za svog amidžu Ebu Taliba, tako oni svim ostalim muslimanima nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije dozvoljeno da traže oprosta kod Allaha subhanahu wa ta'ala za roditelje ili za neke druge rođake koji su preselili, a nisu bili u islamu i nisu bili muslimani. Da je bilo ovo dozvoljeno, bilo bi dozvoljeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da dovi za čovjeka koji je uradio za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za muslimane, za svoga života, koliko možda nijedan musliman nakon njega nije uradio i nije postigao na polju odbrane poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ostalih muslimana. Međutim, imamo sad jednu drugu situaciju. Živimo ovdje u kršćanskoj zemlji. I nekom od kršćanina, tvoga poznanika, umre neko od članova njegove familije. Da li je u tom slučaju dozvoljeno muslimanu izraziti saučešće tom kolegi ili drugu ili poznaniku? Naravno, bez, kao što smo rekli u prvom slučaju, bez da moli ili da bilo kojim izrazom dadne do znanja da moli, dakle, Allaha Đelešanuhu za oprost tom članu njegove familije. Ili da moli za džennet. U ovom slučaju, učenjaci šafijskog mezheba i učenjaci hanefijskog mezheba dozvoljavaju da im se izrazi saučešće
općim riječima, kao što kaže Imam Nevovi, koji je sam učenjak šafijskog mezheba, ahlafallahu alejka wala naqasa adadak. Dakle, Allah Đelešanuhu ti dao zamjenu, Allah Đelešanuhu ti ovaj gubitak zamijenio boljim i Allah Đelešanuhu ti ne umanjio broj. Dakle, nekim općim izrazima koji su dozvoljeni u komunikaciji sa nemuslimanima. S tim što učenjaci hanefijskog mezheba kažu da nije dozvoljeno izraziti saučešće nevjernicima, onima koji su u ratu sa muslimanima. Što se tiče učenjaka hanbelijskog mezheba, oni su se podijelili u dva pravca. Jedan pravac je na istom stavu kao što su šafije i hanefije, i to na osnovu hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koga bilježi Buhari, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao na smrtnim mukama kod djeteta od židova da ga posjeti u smrtnim mukama, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je tom prilikom pozvao islam i ovaj židov je primio islam, dok drugi kažu da nije dozvoljeno na osnovu zabrane da im se naziva sela. Što se tiče učenjaka današnjice, kao što je šejh Albani, rahmetullahi alejhi, on je rekao da je dozvoljeno izraziti saučešće nevjernicima za gubitak u njihovoj familiji, dakle za smrtni slučaj. I on, isto kao i učenjaci hanefijskog mezheba, kaže, osim u slučaju da se radi o nevjernicima koji su u ratu sa muslimanima. Što se tiče šejha Ibn Uthejmina, on je uzeo stav skupine hanbelijskih učenjaka koji kažu da u osnovi nije dozvoljeno izraziti im saučešće, osim, kaže on, u slučaju ukoliko vidiš da je prilika za davu, da je prilika da mu se približiš na taj način, kao što je to slučaj u zemljama, zapadnoevropskim zemljama, gdje smo mi muslimani manjina i gdje smo mi svi daje, gdje svaki musliman, onaj koji poziva nevjernike u islam, praktično im pokazuje šta znači islam. Dakle, u tim slučajima dozvoljeno je nevjerniku izraziti saučešće, dok stalna komisija za izdavanje fetvi također dozvoljava izražavanje saučešća nevjernicima u slučaju, dakle, kada ti vidiš opću korist za islam i muslimane u tome. Bez, kao što kaže Ibn Uthejmin, rahmetullahi ta'ala alejh, bez da u tom izražavanju saučešća pokazuješ naklonost ka njegovoj vjeri, bez da uzdižeš na bilo koji način njegovu vjeru i tako dalje i tako dalje. Dakle, ovo je samo tiče se izražavanja saučešća. Što se tiče praćenja sahrane, učestvovanja u obredima sahrane, kao što kaže Imam Malik i Ibn Kudame, islamski učenjaci složni na tome da je to zabranjeno. Čak Imam Malik kaže, dakle, zabranjeno je muslimanu da učestvuje u spremanju tijela, u opremanju tijela svoga roditelja ukoliko on nije bio musliman. Zabranjeno mu je da prati dženazu i zabranjeno mu je da ulazi u kabur. Osim, kao što kaže Imam Malik, osim u slučaju da nema niko drugi da ga sahrani, onda ga on sahranjuje, kao što to bilježi Ebu Davud u svom sunenu, hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio Ali ibn Ebi Talibu da ukopa svoga oca Ebu Taliba. Nadam se da je odgovor bio jasan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.